Poštovani gledalci, dobroveče, gledate vijesti radio televizije Slobomir na početku. Evo tema koja se obilježila ovaj dan. U policijskoj upravi Bijeljina održan dan otvorenih vrata. Najmlađim sugrađanima prikazane policijske snage, dio opreme i vještina. U proljeće sa toplim sunčanim vremenom i dužim boravkom u prirodi ljudi češće dolaze u dodir sa krpeljima, kojih u ovo doba godine ima više nego inače. Stručnjaci savjetuju kako se zaštititi. Pozorišni festival Dani komedije u Bijeljini otvoren je sinoć predstavom Zvezdara teatra Generalna proba samoubistva po tekstu i u režiji Dušana Kovačević. U policijskoj upravi Bijeljina danas je održan dan otvorenih vrata, na kojem su najmlađim sugrađanima prikazane policijske snage i dio njihove opreme i vještina. Ovo je prva u nizu aktivnosti kojim će policija obilježiti Dan policije Republike Srpske 4. april i 27 godina Ministarstva unutrašnjih poslova. Sa ciljem približavanja policijske profesije sugrađanima tokom dana otvorenih vrata, djeci iz gradskih vrtića i škola prikazana su vozila na oružanje i službeni policijski psi, a posjetili su i prostorije za izdavanje ličnih dokumenata. U ovim aktivnostima učestvovali su pripadnici policijske stanice i jedinice za podršku, a dan otvorenih vrata održan je u prostorijama policijske uprave Bijeljina. Dan otvorenih vrata gdje ćemo u našoj prostoriji ugostiti naše najmlađe sugrađane, a sve sa ciljem da se njima približi aspekt policijske profesije. Oni će danas imati priliku da vide samo jedan dio materijalno-tehničkih sredstava, opreme i vozila koje policijski službenici koriste prilikom obavljanja svojih redovnih i vanrednih poslova i zadataka. Također obiće prostorije odsjeka za izdavanje identifikacionih dokumenata, kao i prostorije policijske stanice Bijeljina, gdje će imati priliku da vidi sam rad dežurne službe. Mališanima su najinteresantniji bili dresirani policijski psi i pokazne vježbe sa njima, kao i izložena oprema. Gledamo neke opreme tu, bili smo gledali njihova vozila i gledali smo pse. I šta ti je najzanimljivije? Pa psi kako su dresirani lijepo. Vidjela sam dresirane pse, vidjela sam opremu za policajce. Šta ti je bilo najzanimljivije? Najzanimljiviji su mi bili dresirani psi. Šta su oni radili sve? Oni su tražili nešto u kutijama. A ovdje od opreme koju si vidjela, jel ti se nešto svidjelo? Šta ti je bilo zanimljivo? A zanimljivo mi je bilo kacige. U sklopu obilježavanja Dana policije planirana je akcija dobrovoljnog darivanja krvi, prijemi za penzionisane pripadnike policijske uprave Bijeljina i porodice poginulih boraca, parastus i polaganje vijenaca na spomen obilježju ispred zgrade policijske uprave, a centralna manifestacija bit će održana 3. aprila u Centru za kulturu Semberija. Na području policijske uprave Bijeljina kontrolisano je 636 učesnika u saobraćaju, od kojih je 387 podvrgnuto alkotestiranju u okviru regionalne akcije kontrole brzine i alkoholisanosti učesnika u saobraćaju, saopštene iz ove uprave. Akcija je sprovedena od 21. do 24. marta sa ciljem prevencije saobraćajnih nezgoda u kojima su nepropisna brzina i vožnja u alkoholisanom stanju direktni ili indirektni uzrok težih oblika saobraćajnih nezgoda. Kod 6 vozača otkriveno je više od 1,5 promila alkohola u krvi i oni su lišeni slobode. Na području ove policijske uprave u februaru nije bilo saobraćajnih nezgoda sa smrtnim posljedicama, a evidentirana je jedna saobraćajna nezgoda sa teškim tjelesnim povredama. U proljeće sa toplim i sunčanim vremenom i dužim boravkom u prirodi ljudi češće dolaze u dodir sa krpeljima, kojih u ovo doba godine ima više nego inače. Preporuka je da se izbjegavaju područja gdje se nalaze ovi insekti, nošenje prikladne odjeće i obuće za boravak u prirodi. Ovi insekti vrebaju sa svih strana, a najčešće iz trave i sa drveća, pa je poslije svakog boravka u prirodi preporuka da se pregleda sopstveno tijelo, da nema slučajno nekih izraslina poput mladeža koji nikada nisu bili na mjestu gdje je nađen. To ukazuje da je u pitanju krpelj. Odmah je potrebno potražiti pomoć ljekara. U Domu zdravlja kažu da je u proteklih nekoliko dana već bilo slučajeva ugriza krpelja i dodaju da se u narednom periodu očekuje povećan broj pacijenata. Njihovo vrijeme je od proljeća do ljeta, a najčešće u maju i junu.
Samo da kažem da su krpelji ekso paraziti koji se hrani krvlju čoveka i životinja i najviše napadaju znači u velikim travama, u šumama. Ujed krpelja je bezbolan. Zato i ne znamo da li ga imamo ili nemamo. Oko 60% krpelja koji se zakače za kožu čovjeka prenose zaraze, od bakterija i virusa do ozbiljnijih infekcija kao što je Lajmska bolest. To je multisistemsko zoonozno oboljenje koje napada više organa, znači to je multisistemsko, i nastaje, izaziva ga bakterija Borrelia burgdorferi, koja se hrani krvlju i svojom pljuvačkom izbacuje infektivno, odnosno boreliju u krv čoveka. Ne dajemo odmah antibiotike kao profilaksu, nego kažemo da pratimo to mjesto. Ukoliko je taj ujed malen, znači blago crvenilo, onda kažemo pacijentu da narednih 30 do 32 dana prati da neće doći do povećanja crvenila. Nebitno da je to odmah drugi dan ili nakon 30 dana, onda da dođu kod nas da se izvadi, odnosno da se damo terapiju. Preporuka je da se izbjegavaju područja gdje se nalaze ovi insekti. Nošenje prikladne odjeće i obuće za boravak u prirodi je neophodno, a najbolje je izbjegavati odjeću tamnih boja na koje se krpelj teže uočava i materijala poput vune. Treba izbjegavati provlačenje kroz grmlje i ležanje na travi. Pri povratku iz prirode treba presvući odjeću i pažljivo pogledati tijelo uz pomoć ogledala ili druge osobe da bi se mogli pogledati i neuočljivi dijelovi tijela. Pozorišni festival Dani komedije u Bijeljini otvoren je sinoć predstavom Zvezdara teatra Generalna proba samoubistva po tekstu i u režiji Dušana Kovačevića. Do 30. marta bijeljinska publika će imati priliku da pogleda još 4 predstave u izvođenju pozorišnih trupa iz Srbije i Republike Srpske, koje će biti igrane od 20 časova u Centru za kulturu Semberija, koji je organizator festivala. Festivali su praznici teatra, a kada opstaju ovako dugo poput Bijeljinskog, to je u današnje vrijeme velika stvar. Rečeno je na konferenciji za medije povodom otvaranja 18. jubilarnog pozorišnog festivala Dani komedije, koji je svečano otvorila glumica Svetlana Bojković. Želim da kažem da sam prvi put u ovom novom zdanju, znači nisam godinama dolazila, i jako sam se obradovala kada sam vidjela koliko je lepa pozorišna sala, koliko je lepa scena, naravno i cela zgrada. Glumac Branislav Brstina kaže da je u Bijeljini gostovao nekoliko puta, a sinoć je sa posebnim zadovoljstvom u predstavi koju vole i igraju on i njegove kolege već 10 godina. Komad Duška Kovačevića je izuzetno pametno napisan i koliko toliko odglumljen od strane onih koji su se time bavili pre 10 godina na početcima ovog probama, ali jedan vrlo zanimljiv komad, mislim da mu je i dan danas angažovano tumačenje života u kome svi živimo i stradamo, tako da se može smejati, plakati i biti ozbiljan kada se završi predstava. Svoje zadovoljstvo što gostuje u Bijeljini na 18. rođendan Dana komedije i uz 10 godina predstave koju izvode, izrazio je i Branislav Lečić. Taj moment festivala je vrlo značajan i za Srbiju i za Republiku Srpsku, zato što ipak okuplja onaj potencijal potreba za kulturom koje se desi u tom mestu. Tako je i sa Užicom i sa Jagodinom i sa drugim gradovima, Šabac također ima. Znači ima u Srbiji takvih mesta u kojima se upravo ovo dešava. I divno je da to možda se desi bar jedan put godišnje, da publika dobije neki uvid i da na kraju krajeva osjeća praznik teatra. Jer festival teatarski nije ništa drugo nego to. Skupljanje publike i glumaca, različitih predstava, različitih tema, gde se u tom zajedništvu desi jedno osjećanje da ste vi u stanju da percipirate i neke druge priče i neke druge živote sabijene u sat i po ili dva. A one lekovito deluju i nas ili otrezne ili zapitaju. Drugog dana festivala igra se predstava Idealna polovina po tekstu Milene De Polo u izvođenju glumaca Beogradske agencije Scena. Riječ je o urnebesnoj komediji u kojoj igraju Olga Odanović, Milan Kalinić, Vučić Perović i Anastasija Mandić. Tokom 5 festivalskih dana na sceni Centra za kulturu nastupit će brojna glumačka imena, a novina ove godine je da će u revijalnom dijelu nastupiti Bijeljinski teatar Maslađak. Festival Dani komedije u Bijeljini 2001. godine osnovali su novinar Milan Cvjetinović i tadašnji direktor Doma omladine Milan Radić.
Projekat Dušana Sekulića Upoznaj muziku nastavlja se 30. i 31. marta u hotelu Drina, kada će se održati veče ruske muzike. Muzičko putovanje počelo je krajem februara ritmom tanga. Posjetioci su uživali u argentinskoj muzici, koju je upotpunila autentična scenografija Buenos Airesa. Interesovanje za prvo tematsko veče bilo izuzetno, održana su čak 3 koncerta, a organizatori se nadaju da će tako biti i za sledeće. Ovog puta odlazimo put Velike Rusije i njenog muzičkog stvaralaštva, koje će oživjeti uz maestra Dušana Sekulića, kažu organizatori. Uz obrade klasičnih numera Rahmanjinova, Čajkovskog, do neizostavnih numera narodne i sovjetske muzike, kao što su Kaljinka i Kaćuša, publika će biti u prilici da upozna širok spektar ruske kulture kroz različite epohe njihovih kompozicija. Za potpuni čulni doživlje, Hotel Drina će ugostiti bijeljinsku publiku specijalnom kreacijom ruskog menija. U 2018. godini došlo je do povećanja broja noćenja turista u odnosu na 2017. za 16%, a broj dolazaka turista povećan je za 14,32%. Bijeljinu je tokom prošle godine posjetilo 34.303 turista i realizovano je 66.698 noćenja. Pored turista iz Srbije i Bosne i Hercegovine, grad Bijeljinu su posjetili turisti iz Slovenije, Austrije, Crne Gore, Hrvatske, Njemačke, Švajcarske, Turske, Makedonije, Japana, Švedske i Južne Koreje. Misijski fond eparhije Zvorničko-Tuzlanske pred Vaskrs organizuje velikoposni ciklus predavanja koji počinje 4. aprila predavanjem profesora Mila Lompara o temi Miloš Crnjanski i srpska tradicija. U četvrtak, 11. aprila, religiolog Zoran Luković održat će predavanje Savremeni pristup problemu sekti i kultova, a 18. aprila mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije govorit će o temi o pokajanju. Sva predavanja održavaju se četvrtkom u 18 časova u Eparhijskom duhovno-kulturnom centru u Bijeljini. U nastavku grada evo planiranih isključenja električne energije za sutra. Sutra će jutro biti promjenljivo oblačno, hladnije, uglavnom suvo, samo na istoku, na planinama, moguće provijavanje slabog snijega. Tokom dana zadržava se promjenljivo oblačno i uglavnom suvo, a na krajnjem sjeverozapadu uz povećanu oblačnost može pasti i malo kiše. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Minimalna temperatura bit će od 0 do 5, a najviša dnevna od 4 do 10 stepeni. Još jednom ćemo se podsjetiti najvažnijih gradskih vijesti. U Policijskoj upravi Bijeljina održan dan otvorenih vrata. Najmlađim sugrađanima prikazane policijske snage, dio opreme i vještina. U proljeće sa toplim sunčanim vremenom i dužim boravkom u prirodi ljudi češće dolaze u dodir sa krpeljima, kojih u ovo doba godine ima više nego inače. Stručnjaci savjetuju kako se zaštititi. Pozorišni festival Dani komedije u Bijeljini otvoren je sinoć predstavom Zvezdara teatra Generalna proba samoubistva po tekstu i u režiji Dušana Kovačevića. Grad je završen, a sa vama smo ponovo već u 19.30.